Najveće porodilište u Bosni i Hercegovini ujedno je i među onima koja su na lošem glasu. Iskustva trudnica i porodilja različita su, no preovladavaju ona negativna. Sudeći prema komentarima na društvenim mrežama, porođajni odjel UKC-a Tuzla sve je osim mjesto ugodnog boravka. No to će se uskoro promijeniti, obećavaju iz ove zdravstvene ustanove. Zasebni apartmani za svaku porodilju i porođajni boksovi samo su neke od novina koje planiraju. I ono što nam je cilj jeste da napravimo rekonstrukciju odjela za porođene žene, takozvanog odjela za babinjare, gdje ćemo sada od petokrevetnih, šestokrevetnih soba, koji sada većinom nisu sve, ali većinom napraviti dvokrevetni, trokrevetni sobe. Klinika za ginekologiju i akušerstvo izgrađena je 60-ih godina i od tada se ulagalo tek sporadično. No loši infrastrukturni uslovi nisu jedini problem. Na adresu Skupštine i vlade Tuzlanskog kantona u proteklih nekoliko godina stizale su i žalbe na loš odnos prema pacijenticama, prije, tokom i nakon poroda. Svjedoci ste u prethodnom periodu, neki godinu, godinu i pol dana, da na odjeljenju ginekologije je bilo puno po portalima, pisanja raznih, ali isto tako ste svjedoci da unazad godinu dana tu se klima drastično promijenila, a nadam se znači i da ćemo ovim poboljšanjima interijera, poboljšanjima uslova gdje treba da budu porodilje, napraviti još jedan iskorak. Na godišnjem nivou u UKC-u Tuzla rodi se oko 3000 beba. Inicijativu da ovo mjesto gdje se rađa život bude ugodno, odnosno da majke na svijet donose bebe u zdravom i sigurnom ambijentu, pokrenula je skupštinska zastupnica Zumra Begić. Radeći na terenu u primarnoj praksi sa pacijentima, sam prepoznala da je to zaista jedan veliki problem, najviše u smislu, rekla bih, ambijenta i uslova u kojima se nalaze porodilje i za vrijeme porođaja i poslije porođaja. Iz kantonalne vlade kažu da su i do sada izdvajali sredstva za opremanje Univerzitetskog kliničkog centra Tuzla, te novčana podrška ni ovaj put neće izostati. Ono što očekujemo za uzvrat jesu rezultati, jesu zadovoljni korisnici usluga, jeste bolja zdravstvena usluga, a vlada Tuzlanskog kantona će upravo na tom polju uvijek biti partner Univerzitetskog kliničkog centra. Koliko će sredstava izdvojiti vlada, tek treba da odluče. Iz UKC-a kažu što više, to bolje. No navode da bi 500.000 maraka bilo dovoljno da se završi dobar dio posla. Konačnu procjenu daće nadležne službe nakon detaljnog uvida u trenutno stanje.